أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih kaže da danas ću da govorim o ashabu koji je učestvovao na Bedru. Njegovo je ime Hazreti Bilal bin Rabah. Njegov otac se zvao Rabah, a majka mu se zvala Hamama. Hazreti Bilal radijallahu anhu je bio rob od Umeja bin Halaf. I njegova titula Hazreti Bilala je bila Abu Abdullah, a prema drugim hadisima se spominje kao Abu Abdurrahman, Abu Abdul Karim ili Abu Amr. Njegova majka je bila rodom iz Abesinije, a otac iz Arabije. Naučnjaci su zapisali da je on bio abesinijskog porijekla i izgleda. I također su istražili da su neka ova plemena preselila u Afriku, ali oni nisu prihvatili te afričke karakteristike i poslije neki od njih su se vratili u Arabiju, mislim bili su dovedeni kao robovi i pošto su oni imali tamnu put, Arapi su njih smatrali da su iz Abesinije. Prema jednom hadisu Hazreti Bilal radijallahu anhu je bio rođen u Mekki i bio je mualedin, to jeste to su ljudi koji nisu bili potpuno Arapi. Prema drugom hadisu Hazreti Bilal je rođen u Sura, to je mjesto između Jemena i Abesinije. I tu su živjeli ljudi koji su miksali rasu. Hazreti Bilal radijallahu anhu je imao tamniju kafenu put, bio je mršav, imao je gustu kosu i vrlo mršavo lice. Hazreti Bilal radijallahu anhu se ženio nekoliko puta i neke od njegovih supruga su pripadale vrlo uglednim porodicama iz Arabije. Hala binti Auf je bila jedna od njegovih supruga i ona je bila sestra od Hazreti Abdurrahmana bin Aufa radijallahu anhu. Hind al-Hulenija je bila druga njegova supruga, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je oženio Bilala iz plemena Benu Bukeir. Također je bio povezan sa Abu Darda porodicom preko braka, kako god njegove supruge nisu rodile nijedno dijete, ove koje su spomenute. Hazreti Bilal radijallahu anhu imao je brata koji se zvao Halid i sestru koja se zvala Gafer. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao: Bilal je Sabikul Habša, to jeste najistaknutiji vjernik iz Abesinije. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom rekao: četvorca ljudi su požurili u prihvatanju islama ili kao najprvi, najistaknutiji. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ana sabikul arab,
ja sam najprvi vjernik od Arapa ili najistaknutiji. Selmanu Sabikul Fursi. Selman je prvi od Perizijaca, a Bilal Sabikul Habša. Bilal je prvi od iz Abesinije. A Suhejb Sabikul Rum. A Suhejb je od Rimljana najprvi. Urva bin Zubeir prenosi da Bilal radijallahu anhu je bio među ljudima koji su smatrani vrlo slabim. Kad je prihvatio islam, njega su progonili da bi on napustio islam. Kako god od nikada nije izustio te riječi koje su oni željeli da čuju od njega. To jeste da kaže da ne vjeruje u Allaha dželešanuhu. Umeja bi ga non stop kažnjavao kad je on prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem na razne načine, i kada bi se to povećalo progonjenje, Bilal radijallahu anhu je samo govorio ehad, ehad. To jeste Allah je jedan. Ovi što su ga progonili govorili su mu ponovi šta mi govorimo, a on im je odvraćao i rekao moj jezik ne može da izgovori šta vi govorite. Prema drugom hadisu, kad su ga mušrici gonili ili prisiljavali da napusti svoju vjeru, Hazreti Bilal radijallahu anhu bi govorio njima Allah, Allah. U jednom hadisu se prenosi kad je Bilal radijallahu anhu prihvatio islam, njegovi vlasnici su stavili na njega kamenje i onda kožu od krave i govorili tvoji su bogovi Lat i Uza. Kako god, Hazreti Bilal radijallahu anhu je uvijek govorio ehad, ehad. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je došao kod njegovih vlasnika i rekao koliko ćete vi ovo nastaviti da ga progonite i mučite. I onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu platio 7 okija za njega i oslobodio ga je. Jedna okija je približna 40 dirhama i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je platio 280 dirhama za Bilala radijallahu anhu. Posle ovoga Hazreti Ebu Bekr je ovo ispričao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Bekr, uključi me u ovo djelo. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, ja sam ga oslobodio. U hadisma se prenosi, u nekim se kaže da je Hazreti Ebu Bekr platio 5 tih okija, u nekim 7, u nekim 9. U jednom hadisu se prenosi da kada je Ebu Bekr radijallahu anhu kupio Hazreti Bilala radijallahu anhu, on je bio stavljen na neko kamenje i da je dao 5 okija u zlatu. Posle ovi su ljudi rekli da bi oni njega prodali, da je Ebu Bekr ponudio jednu tu okiju. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu njima rekao da ste ga htjeli da prodate i za 100 okija, ja bi ga kupio. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je oslobodio 7 ovakvih robova. Hazreti Bilal i Hazreti Amir bin Fuhira su bili jedni od njih. Hazreti Džabir bin Abdullah prenosi da Hazreti Omer radijallahu anhu je govorio da je Hazreti Ebu Bekr naš vođa i on je oslobodio našeg poglavicu, to jeste Hazreti Bilala. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu govori u vezi ovog događaja oslobađanja Hazreti Bilala od Hazreti Ebu Bekra na sljedeći način. Da robovi koji su prihvatili islam i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem pripadali su raznim nacijama, kao Hazreti Bilal koji je bio iz Abesinije, Rimljanin Suhejb i kršćani Džubeir i Suhejb i idolopoklonici kao što je bio Bilal i Amar. Bilalov vlasnik je stavljao ga na vrelo kamenje i vrel pjesak i pritiskao ga stijenama i navraćao djecu da skaču po njegovim prsima. Njegov vlasnik je bio Umeja bin Halaf. I Umeja bi ga vodio izvan Mekke u
podne da leži na tako vrelom pijesku i stavljao bi također kamenje na njegova prsa i on je imao odjeću na sebi i govorio bi mu prihvati božanstvo od Lata i Uza i poreci Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Sve ova tortura njihova, Bilal radijallahu anhu je samo govorio ehad, ehad i tada bi još više to naljutilo njegovog vlasnika i on bi svezao konopac oko njegovog vrata i rekao drugima da ga vuku po kamenju i njegovo tijelo bi bilo svo prekriveno krvlju, ali on bi samo nastavio i govorio bi ehad, ehad. To jest Allah je jedan, Allah je jedan. Poslije kada muslimani su mogli da slobodno klanjaju u Meki, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Bilala za muezina. Kada bi on izgovarao ešhedu en la ilaha illallah umjesto ešhedu en la ilaha illallah, to jest svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, neki ljudi u Medini bi se počeli smijeti i kad je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao te ljude da se smiju njegovom ezanu, okrenuo se i rekao im: vi se smijete dok Bilal uči ezan, a Allah u džennetu čuje njegov ezan i on je zadovoljan s njim. Oni su se smijali zato što Bilal radijallahu anhu nije mogao da izgovori šin, arapsko slovo, ispravno, ali kao koja je to razlika između sin i šin. Allah uzvišeni je znao kada je Bilal radijallahu anhu ležao na tom pijesku, sav iznemogao, sav iscrpljen, ali nikada nije popustio. On je i tada sa svojim nesavršenim arapskim jezikom nastavio da govori i da potvrđuje jednoću Allaha dželešanuhu. I tako da njegovo eshadu je bilo veće vrijednosti od mnogo drugih ljudi koji su izgovarali pravilno kao ešhedu. Kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu vidio šta se radi Hazreti Bilalu, njegov vlasnik, šta mu je radio, on je onda platio i oslobodio ga. I slično mnoge druge je oslobodio robove. Hazreti Bilal radijallahu anhu je bio među prvim vjernicima, on je prihvatio islam kad su samo sedmero prije njega bili prihvatili islam. Hazreti Abdullah bin Masud prenosi da sedmorica su prihvatili islam. To je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Amar, njegova majka Hazreti Sumeja, Hazreti Suhejb, Hazreti Bilal i Hazreti Mikdad radijallahu anhu. Prenosi se da poslanika sallallahu alejhi ve sellem je zaštićivao njegov amidža Ebu Talib, a Ebu Bekr kao njegov narod su ga zaštićivali. Ali Huzur kaže, kao što sam već spomenuo u prošlim hudbama, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio također izložen raznim progonima, također Ebu Bekr radijallahu anhu. Na početku bila su neki propusti, ali poslije su i oni također prošli kroz mnoga teška vremena. U svakom slučaju to je tako preneseno i obadvojica su oni imali neke ljude koji bi i jednostavno za njih ili u njihovu korist govorili, kako god robovi, oni koji su bili siromašni, oni su znači imali još gore su prolazili. Bili su vezani u gvozdane lance i izloženi ispod sunca. Nijedan od njih nije ostao da bar nešto ne učini šta ti nevjernici su tražili, osim Bilala radijallahu anhu.
U svakom slučaju, Hazreti Bilal toj naciji nije ništa značio i davali su ga toj omladini da ga vuku po ulicama i prolazio je kroz mnoge poteškoće, ali on je uvijek ostao nepokolebljiv i govorio ehad, ehad, Allah je jedan. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da Hazreti Habab je bio među prvim vjernicima i ima različito mišljenje da li je on ili Hazreti Bilal prihvatili islam, ko je prvi od njih prihvatio. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao da rob i slobodan čovjek su me prihvatili prvi i kao to se smatra da Hazreti Bilal i Hazreti Ebu Bekr da su ga prihvatili prvog, dok drugi vjeruju smatraju da je to bio Hazreti Ebu Bekr i Hazreti Hubab. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb u njegovoj knjizi Sirat Hatan Munebijin piše u vezi poteškoća Hazreti Bilala radijallahu anhu na sljedeći način. Bilal bin Rabah je bio abesinijski rob i njegov vlasnik je bio Umeja. Na najvećoj temperaturi u Meki on bi mu naredio da skine svoju odjeću i da legne na tu toliku topao pijesak i onda bi stavljao također vruće kamenje po njemu i govorio bi obožavaj Lata i Uza i napusti Muhameda ili ću te na smrt kao kazniti. Bilal nije znao mnogo arapskog i samo bi govorio ehad, ehad. Allah je jedan, Allah je jedan. Ovo bi uvijek naljutilo još više njegovog vlasnika i on bi onda zavezao njegov vrat sa konopcom i onda dao bi ga da ga po tom kamenju vuku ovi neki ti grozni ljudi do te mjere dok njegovo tijelo čitavo ne bi bilo prekriveno krvlju. Ali nijedna druga riječ osim ehad, ehad ne bi on ne bi je izustio. Kada je Hazreti Ebu Bekr vidio šta se dešava njemu, on ga je platio i platio je vrlo ogromnu cijenu za njega. Kada se preselio u Medinu, boravio je u kući Sad bin Hajsma, kada se Bilal radijallahu anhu preselio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Bilala i Hazreti Ubejda bin Haris. A prema drugom hadisu između Rubejha bin Hasani i Hazreti Bilala je bilo bratstvo uspostavljeno. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, neki ashabi su počeli da se razbolijevaju. Jedan od njih je bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, Hazreti Bilal i Hazreti Amir bin Fuhira radijallahu anhu. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i Bilal radijallahu anhu su dobili visoku temperaturu. Kada bi Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu imao visoku temperaturu, govorio bi neke stihove od kojih je prijevod: kada se god osoba probudi u svom domu, dočeka ga ili dobije pozdrav dobrog jutra, iako je bliži smrti nego pertle na njihovoj obući. A kada bi se temperatura od Hazreti Bilala spustila, on bi plakao glasno i govorio bi sljedeće stihove. Govorio bi kada bi znao da li ću se ikada probuditi u Meki i da li ću piti vodu iz Meke i sjediti između drveća.
i piti vodu iz Medžena. Medžena je mjesto blizu Mekke i tu se održavao neki festival. I poslije tog festivala Arapi bi tu boravili 20 dana u toj Medženi. U svakom slučaju Hazreti Bilal se pitao da li će ikada se vratiti u to mjesto i da ugleda to mjesto. Onda bi Hazret Bilal rekao: o Allahu, neka je proklet Šejma bin Rabija, Utba bin Rabija i Umeja bin Halef, jer su nas oni istjerali iz naše mjesta i u mjesto gdje ima bolest. Kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo njihove riječi, onda bi se molio Allahu i rekao: Allahu moj, učini Medinu dragom nama kao Meku ili više, ili čak i više dražu od Mekke. I blagoslovi Medinu i učini je da u njoj nema, pošalji tu bolest iz Medine. Pošalji je u Džafa. Džafa je neki grad prema Meki. Hazreti Ajša prenosi da kada smo stigli u Medinu, to je bilo kao najbolesnije mjesto na Allahovoj zemlji. Neke imali su kao neku tekuću vodu, ali ta voda se imala neugodan miris. I ovaj hadis je iz Buharije. U toku migracije iz Kadijana Hazreti Muslim Maud je dao instrukcije Ahmedi muslimanima prema instrukcijama u vezi preseljenja u Medinu. Hazret Muslim Maud je rekao: mi ne trebamo da budemo zabrinuti ovom selidbom. Hazret Muslim Maud je rekao: ja ne znam u vezi stanja drugih i ne mogu im ništa reći, to jeste ne Ahmedi muslimani ili ne Ahmedi drugi ljudi, ali ja govorim Ahmedi muslimanima, jednostavno odbacite tu misao da ste zadobili kao da ste izgubili nešto ovim. Drugim riječima, kao da ste dolazkom ovdje izgubili nešto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sažaljavao one Mekalnije koji su govorili u vezi njihovog kao gubitka imovine i tako dalje. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se preselio u Medinu, koja je tad zvala se Jasreb, malarija je bila harala je u tom mjestu i tada malarija se i proširila i neki muslimani su je dobili. Počeli su da dobivaju visoku temperaturu. S jedne strane oni su žalili za svojim zavičajem i neki su plakali i jednostavno kad su se sjećali Mekke. I jedan dan i Hazreti Bilal radijallahu anhu je dobio temperaturu i onda je počeo da govori neke stihove. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pogledao u njega i bio je nezadovoljan time i rekao je: da li si ti došao radi toga ovdje? Drugim riječima, on se preselio i nema razloga da plače radi toga. I onda je Muslim Maud radijallahu anhu rekao onima koji su se preselili iz Indije u Pakistan: nemojte da plačete i žalite radi onoga što ste izgubili, nego jednostavno razmislite radi čega ste to uradili. Ako je to radi progresa Islama, onda budite sretni. I vaša lica trebaju da pokazuju osmijeh. Tako Huzur kaže: mi Ahmedis, ovo je bio naš razlog migracije. Ali danas, na današnjici, oni ljudi koji su bili protiv stvaranja Pakistana, oni tvrde da su oni bili ti koji su ga stvorili. Ali i onda također rade razne progone Ahmedi muslimanima. Ahmedi muslimani su bili oni na prvom frontu u stvaranju te zemlje. Pakistanska vlada nam je zabranila da koristimo i ime naše religije zbog kojeg smo se mi migrirali u Pakistan. Ali u svakom slučaju mi ne žalimo radi toga. Ne, mi ne tražimo njihovo odobrenje,
ali smo tužni radi njihovog tretmana. Jer ovi takozvani prvaci zemlje jednostavno ne samo da oni rade nepravdu Ahmedi i muslimanima, tu se nije zaustavilo, oni rade nepravdu samom Pakistanu i nastavljaju da to rade. Oni jednostavno zaustavljaju progres širom svijeta o Pakistanu i da nije ovakvih, Pakistan bi mogao da napreduje i napreduje. Oni poput termita jednostavno ruše tu zemlju. Ali unatoč ovome svi Ahmedi Pakistanci, pogotovo ovi koji žive u zemlji tamo u Pakistanu, trebaju da rade na progresu Pakistana, da služe Pakistan i da se mole da se država bude sačuvana od ovakvih ljudi. U svakom slučaju ovo je naišlo i ja sam spomenuo i ovo, ali se vraćam da govorim o Hazreti Bilalu radijallahu anhu. U Tabkatul Kubra se spominje da je Hazreti Bilal radijallahu anhu, da je on učestvovao u Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim borbama uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U toku bitke na Bedru Hazreti Bilal radijallahu anhu je ubio Umeja bin Halef, koji je bio žestoki neprijatelj islama, i on je također najglavniji progonjač Hazreti Bilala. I u vezi njegovog ubijanja postoji hadis u Buhariju kojeg sam ja već spomenuo dok sam govorio o drugom ashabu. Ali u svakom slučaju spomenut ću neke detalje ovoga koji su direktno povezani sa Hazreti Bilalom radijallahu anhu. Hazreti Abdurrahman bin Auf prenosi da sam napisao pismo Umeja bin Halaf, da on treba da se brine o mojoj porodici ili rodbini u Meki i mojoj imovini, a ja ću da to uradim u Medini za njega. Hazreti Abdurrahman bin Auf je znao dugo vremena Umeju. Umeja je učestvovao u bitci na Bedru i Hazreti Abdurrahman je želio da zbog ovog starog njihovog prijateljstva mu jednostavno učini još jednu uslugu radi tih starih dana i on je želio da ga spasi. Dan poslije bitke na Bedru, on kaže, kad sam provjerio da su svi zaspali, i on kaže krenuo sam prema direkciji gdje je on bio, gdje je otišao, i tu sam želio da ga zaštitim, ali u tom trenutku Hazreti Bilal radijallahu anhu me je ugledao i Hazreti Bilal je otišao kod Ensarije i rekao Umeja bin Halaf je živ i u blizini je u stvari, i ako njegov život bude sačuvan, onda je moj život u opasnosti. Abdurrahman radijallahu anhu kaže ja sam ostavio sina od Hazreti Umeje da dočeka ovu grupu Ensarija i Hazreti Bilala, da bi oni izmakli malo od tog mjesta, ali on je bio ubijen, pošto Umeja je bio krupan čovjek i nije mogao brzo da ide. On kaže oni su nas stigli i kada su nas stigli ja sam rekao Umeji da sjedne. On je sjeo, ja sam legao po njemu tako da ga zaštiti, ali oni, to jest ovi koji su ih gonili, su počeli da ga probadaju ispod mene i tako su ga ubili. I također oni su ranili i mene u moju stopalo. Kažem, ja ću sada da spomenem iz drugog hadisa u kojem se ovo također spominje. Hazreti Abdurrahman prenosi da sam hodao sa njima dvojicom, to jeste Umejom i njegovim sinom. Kad je jedanput Hazreti Bilal nas ugledao, Umeja je bio osoba koja je mučila Hazreti Bilala u Meki. Onda je Hazreti Bilal počeo da uzvikuje Umeja je živ i ovdje je, i ako
on bude ostavljen živ, moj život će biti u opasnosti. Abdurrahman radijallahu anhu kaže, ja sam rekao, o Bilale, da li ti to govoriš u vezi mojih zatvorenika? Onda je Hazreti Bilal još jednom ponovio isto što je rekao ranije. I svaki put i ja sam odgovarao na isti način, da su oni moji zatvorenici. Sljedeće šta je Hazreti Bilal rekao na vrlo glasan način, o Ensarije, ovo je Umeja bin Halef, poglavica nevjernika, i ja ću biti uništen ako on bude sačuvan. I on je nastavio da ovo govori mnogo puta. Hazreti Abdurrahman kaže da su Ensarije nas okružili sa svake strane. Hazreti Bilal je izvadio svoj mač i napao je Umejinog sina i on je bio ubijen. I radi straha zbog svog sina Umeja je, kaže Abdurrahman radijallahu anhu, ispustio takav krik da nikada u životu to nisam čuo, i onda su i njega Ensarije sa svojim mačevima ubili. Drugi hadis prenosi da je Bilal radijallahu anhu bio sekretar za financije poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i nekoga je pitao da li si ti išao s poslanikom na neko putovanje. On je rekao da nisam imao vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ne bi mogao biti u stanju da idem na bilo koje putovanje s njim. Šta je on mislio sa tim? On je imao priliku da putuje s poslanikom zato što je bio mlad i radi toga što je bio povezan sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Onda je rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao do znaka kuće koja je bila blizu Kasid bin Salad, i tu je govorio ashabima, obratio se njima, i onda je otišao i također govorio je ženama neke savjete da trebaju da udjeljuju na Allahovom putu, i onda su te žene skidale svoje prstenove i nakit i stavljale su ih na platno ispred Hazreti Bilala radijallahu anhu. I Hazreti Bilal je tada bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Evo prenosi Ibn Abbas, i poslije toga su se Hazreti Bilal i poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratili kući. Hazreti Enes bin Malik prenosi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja sam propatio toliko poteškoća na Allahovom putu da nijedna druga osoba, za nijednu drugu osobu se ne može reći, i bilo mi je priječeno radi Allaha da nijedna druga osoba, za nijednu drugu osobu se to ne može reći. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da 3 noći bi prolazile, nismo dobivali hranu osim samo koliko može biti sakriveno ispod Bilalove ruke, to jeste vrlo malo. Hazreti Bilal radijallahu anhu je bio prvi muezin časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i on bi uvijek učio ezan poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da li oni bili na putu ili kod kući, i on je bio prva osoba u islamu da uči iz ezan. Muhammed bin Abdullah bin Zaid prenosi od svog oca da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razmišljao na koji način da poziva ljude na namaz, da li to bilo kroz trubu ili zvono, i onda je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, jer ashabi su neki dali prijedlog da ili kao ta neka truba ili zvono se koristi, ali tada je Abdullah bin Zaid usanjao i rekao je, vidio sam čovjeka koji je obučen u dva zelena platna, imao je zvono u svojoj ruci. On kaže, u snu sam rekao, o Allahov slugo, da li bi mi prodao to zvono?
On je rekao šta ćeš ti da uradiš s njim, on je rekao da zovem ljude na namaz, on mi je rekao ja ću da te naučim nešto bolje od ovoga i pitao sam ga šta je to, on je onda proučio riječi ezana. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu ekber, la ilaha illallah. Prenosilac govori da Abdullah bin Zaid je otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu je njegov san. Hazreti Abdullah radijallahu anhu je rekao: o Allahu poslaniče, vidio sam osobu koja je nosila dva zelena platna na sebi i držao je zvono u ruci i rekao je cijeli svoj san poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ashabima da vaš brat je sanjao san i onda je naredio Abdullah bin Zaidu da ode sa Bilalom u džamiju i da ga poduči ovim riječima, a da ih Bilal prouči na glasan način. On je imao glasniji glas nego on. Hazreti Abdullah bin Zaid kaže: otišao sam sa Bilalom radijallahu anhu u džamiju i ja bi govorio ove riječi, a Hazreti Bilal bi na glasan način ih učio. Kad je Hazreti Omer bin Hatab čuo ove riječi, izašao iz svoje kuće i rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Boga, sanjao sam isti san kao on. Objašnjavajući ovo, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu piše: do tada nisu imali poziv za namaz i ashabi bi dolazili u određeno vrijeme u džamiju, ali nisu bili zadovoljni sa ovim načinom sakupljanja i također kad su napravili Mešćid Nabi, poslanikovu džamiju, onda su još bili jednostavno željeli su poziv na namaz, a jedan ashab je predložio kao da se koristi zvono kao kršćani, drugi kao u onaj rog ili trubu da se kao Jevreji, i bilo je još drugih prijedloga. Kako god, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da treba postaviti jednu osobu koja će da navijesti da je vrijeme namaza. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio ovaj prijedlog i postavio je Hazreti Bilala radijallahu anhu da to radi. I kad bi vrijeme namaza bilo, onda bi glasno Hazreti Bilal radijallahu anhu govorio as-salatul džamija i ljudi bi došli u džamiju da klanjaju. I na isti način, ako bi muslimani se trebali da sakupe u džamiju, isti način poziva bi oni to radili. I poslije toga riječi ezana su bile podučene Abdullahu bin Zaidu Ansari radijallahu anhu u njegovom snu. I on je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao je: te i te riječi sam sanjao u snu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ovaj san je od Allaha, i rekao mu je da poduči Hazreti Bilala radijallahu anhu da on uči ezan. I kada su ove riječi bile, kada je ezan bio proučen prvi, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, danas sam ja tačno iste riječi sanjao u mom snu. Na drugom mjestu u hadisu se kaže kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi o ezanu, da je rekao da također objava je ovih riječi bila njemu spuštana i na ovaj način uz blagoslove Allaha ezan je započet i također uopšte ovo je način pozivanja na molitvu nije nikada prije bio praktikovan. Drugim riječima, također jedinstvo uzvišenog Allaha i poslanstva njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, 5 puta dnevno se
ponavlja u svakom gradu, u svakom selu, u svakom predjelu svijeta. Jedan sažetak islamskog učenja na vrlo lijep način je predstavljen širom svijeta. Musa bin Muhammed prenosi od svog oca. On kaže kada bi Bilal radijallahu anhu proučio ezan, onda bi otišao blizu poslanikovih vrata i učio bi hayal salah, hayal falah, as-salatu ja Resulullah, dođi na namaz, dođi na spas, ja Resulullah. I kada bi vidio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi, on Hazreti Bilal bi učio ikamet. Huzur kaže ovo nije malo jasno zbog toga što ikamet se uči kada imam dođe na mihrab ili ovaj ajet nije ili ovaj hadis nije preveden tačno ili nije zapisan kako treba. Jer tačna praksa je kada imam dođe u mihrab onda se uči ikamet. Sunan ibn Mađa Hazreti Bilal radijallahu anhu prenosi da je jednom otišao i pozvao poslanika sallallahu alejhi ve sellem za namaz. Bilo mu je rečeno da poslanik spava. Onda je Hazreti Bilal rekao es-salatu hajru minan naum, es-salatu hajru minan naum, da namaz je bolji od spavanja. I onda poslije toga ove riječi su bile uključene u ezan za sabah namaz i ovo je postala praksa. Na drugom mjestu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Bilale, kako su ovo prelijepe riječi, uključi ih u sabahski ezan. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila su trojica muezina, Hazreti Bilal, Ebu Mahzura, Amar bin Umi Maktum. Zur kaže još postoji detalja koje ću u budućnosti da govorim o Hazreti Bilalu radijallahu anhu, ali sada ću da govorim o nekim osobama koje su preminule i klanjat ću njihovu dženazu u odsustvu. Prva dženaza je od Rauf bin Maksud koji je iz Belgije i on je bio student u džamija Ahmedija u Velikoj Britaniji. Preminuo je 4. septembra 2020. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. Pripadao je Hasal džamatu u Belgiji. 2018. je počeo da pohađa džamija UK. Bio je vrlo popularan među studentima i profesorima zbog toga što je uvijek bio spreman da pomaže drugima. Nedavno je dobio je dijagnozu tumor na mozgu. Bolovao je 6 ili 7 mjeseci i bio je vrlo strpljiv u tom vremenu, ali se onda vratio svom gospodaru. 1950. godine Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog djeda po ocu. Bio je vrlo poznat čovjek. U to vrijeme rodbina i ljudi u tom mjestu nisu ništa rekli, ali kada je njegov djed preminuo, onda njegova rodbina i svi su prošli kroz mnogo teških situacija zbog Ahmedijata. A s njegove majkine strane, majkin otac Abdul Ali Sahib i njegova supruga su dali bejat Muslim Maudu u vrijeme Hazreti Muslim Mauda radijallahu anhu. Osim njegovih roditelja, Rauf bin Maksud ostavlja iza sebe 3 sestre i 2 braće. Hamaju Maksud Sahib je njegov otac, Mohsina Begum Sahiba je njegova majka. Emir Sahib iz Belgije piše: od njegovih malih nogu ga znam i uvijek sam vidio u njemu da je on izvanredno dijete. Kad sam god posjećivao njihov mesdžid, uvijek je bio tu i bio je vrlo kulturan. 2 dana poslije kad je on preminuo, mi smo u džamiji napravili da ljudi mogu da posjete i kaže, vidio sam puno ljudi koji su plakali
i svi su ga se rado sjećali i govorili razne detalje iz njegovog života. Na početku doktori su rekli da ima rak mozga, ali unatoč tome on nikada nije pokazao nikakvu zabrinutost, nisi mogao da vidiš na njegovom licu, niti je ikada izgubio nadu. Kada je neki doktor vidio dok je on još mogao da govori, rekao je da je toliko inteligentna osoba bio, i doktor je također rekao, iako je on bio u tolikim bolovima, on nikada se nije žalio, i kada inače pacijenti su u tolikim bolovima, oni postaju vrlo agresivni. Kako god, Rauf je ovo podnosio sa velikim strpljenjem. Emir Sahib također piše da je ovaj momak imao toliku ljubav prema hilafetu. Imao je uvijek osmijeh na svom licu, i da li on se pitao ili razgovarao sa mladim ili starijim, uvijek se tako ponašao. Misionar iz tog mjesta kaže, prije nego što je on dobio tu dijagnozu te bolesti, pitao sam Raufa da organizuje časove online preko interneta, i on ih je održavao redovno. Do te mjere i kada je otišao u bolnicu, on je iz bolnice nastavio te časove. I u toku tih časova on bi nekada se jednostavno onesvijestio, ali čim bi došao sebi, on bi nastavio sa časom. Nikada nije rekao da nije dobro i da ne može da održi čas. I dječaci su koje je on podučavao također rekli da oni su bili zabrinuti za njega zato što je bio bolestan i da ne bi trebao da održava čas, ali on bi rekao, kada se džamija otvori, šta ću ja da kažem Halifatul Mesihu, kako je on služio džamat u toku njegovog odmora. On je imao veliki užar da služi džamat. Drugi misionar kaže, 2010. njegov otac ga je ostavio kod mene za vakfe arzi i rekao je da zato što će Rauf ići pohađati džamiju, da trebam da ga pripremim za to. On kaže i tada, ne samo da je on bio redovan u svojim dnevnim namazima, ali bi uvijek se budio na noćni namaz, tahadžud, i kada se džamija tu pravilo, tak sekretar kaže da je on toliko se trudio i nosio kamenje i teške stvari i bio uvijek sretan na tom radu. Jedan od njegovih kvaliteta je da je uvijek on bio prvi da naziva selam. Njegova majka kaže da bi uvijek davao prednost drugima iznad sebe. On bi inače nosio ručak od kuće sebi u školu. Jedan dan on je došao u kući i rekao je da je gladan. Majka kaže da ja sam mu rekla, ti si odnio ručak, imao si već ručak. On je rekao, jedan od učenika je zaboravio svoj ručak, ja sam mu dao svoj i rekao da ću ja da jedem kod kuće. Slično uvijek bi savjetovao svoje prijatelje i govorio bi im da je zabrinut za njihovu budućnost i govorio bi im da uvijek traže prijatelje koji su dobri. On bi uvijek pomagao bi na ištimama i dželsama na najbolji način i bio je na dužnosti osiguranja i neko je donio večeru, dao mu je, on je rekao dani ti mom prijatelju koji je također bio s njim. Iako je bio vrlo mlad, često bi pitao roditelje od vakfina djece kako su i također savjetovao bi da ih pošalju u džamiju. Njegova majka je pokazala veliku strpljivost u toku njegovog bolovanja, također i otac. Njegova majka je rekla da govorila mu je kao dali su ga u službu džemata kao vakfena i kada su doktori rekli da on nema šanse da preživi, onda kaže da smo mu rekli da on ide na najljepše mjesto. Njegovi roditelji su ga savjetovali da bude zadovoljan Allahovom voljom i također su i oni to pokazivali. On je također u bolnici, Huzur kaže, stavio sliku
on se slikao sa mnom, to jest s Hazurom, i kaže da je ta slika bila kraj njegovog kreveta i to je jednostavno prouzrokovalo dosta tablika. Doktori bi ga pitali kojoj zajednici on pripada i on bi rekao da on pripada Ahmedija muslimanskoj zajednici koja vjeruje da dolazak obećanog Mesije se već desio i tako razgovor bi počeo od toga. Emir Saib kaže, ja sam mu govorio da iako je on bolestan, on toliki tablik radi i on kaže on je bio toliko zadovoljan da čuje ove riječi. Sadr Hudamul Ahmedija iz Belgije piše, imao je veliku ljubav za hilafet i na času za Vakfina Etval rekao sam da napiše pismo Hazuru. On je došao meni i rekao, Murabi Saib, ja ne znam kako da pišem na urdu, da li ti možeš to da napišeš za mene i ja ću da to prekopiram. Rekao sam mu da ostatak djece piše na belgijski i da on to može također da uradi tako. Ovo je bilo prije nego što je on krenuo u džamiju Ahmedija. On je rekao, ja želim da moje pismo direktno dođe do Hazura i da se on moli za mene. Murabi Saib dalje piše da zakletvu koju je Rauf govorio da će dati svoj život i svoje vrijeme i sve za džemat je zaista ispunio do zadnje njegovog trenutka. On kaže da on je imao dosta neahmedi prijatelja i Murabi Saib piše da oni su toliko plakali kada je on preminuo. Kada sam ga upitao jednog od njegovih prijatelja u vezi njega, on je rekao, jedan veliki prijatelj nas je napustio danas. I vrlo rijetko se može naći takav prijatelj. On kaže, nekad kada smo počeli kampanju Mesija je došao, neki ljudi nisu bili baš slobodni da rade tablik na takav način, ali on kaže, Rauf je jednostavno to radio. On bi također dovodio goste na svaki program i upoznavao bi s drugim. U svakom slučaju, prije nego što je završio i postao misionar, on je bio i radio taj posao na najbolji način. Jedino Allah zna koja je Allahova volja i u nekim trenucima najbolje osobe on pozove da se vrate njemu ranije, da uzvišeni Allah mu podari njegov oprost i milost i podigne njegov status, da sabor njegovim roditeljima, da nastave u saboru. Zafer Iqbal Kureši Sahib je sljedeća džanaza. On je naib amir Islamabada. Preminuo je 3. septembra u 87. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Pripadao je poznatoj porodici i njegov djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama i on je dao bejat 1904. godine, njegov djed. Amtul Hamid Saiba, njegova supruga, njen djed je bio također ashab obećanog Mesija alejhi selama. On se zvao halifa Nuruddin Saib, ali to nije bio prvi halifa u Ahmedijata i također ga je obećani Mesija alejhi selam u jednoj od njegovih knjiga spomenuo. On je istraživao u vezi mezara od Hazreti Isa alejhi selam. Završio je svoju ranu edukaciju u Amarica, poslije kada se Pakistan i Indija razdvojili. Završio je inženjering također je magistrirao i onda je radio kao inženjer. Onda se preselio u Islamabad i služio džemat na razne načine. 1998. je bio postavljen za naib amir Islamabad i služio je na tom mjestu više od 21 godinu i nekada bi bio postavljen kada emir džemata nije bio dostupan, on je bio postavljen za emira. Unatoč njegovim starim godinama i
slabom zdravlju, on bi uvijek išao u džamiju i završavao bi sve svoje poslove. Pričao je vrlo malo, imao je veliko iskustvo u administrativnim stvarima i puno se brinuo za sve u džamatu. Huzur kaže, dok sam bio Nazre Allah, imao sam priliku da radim s njim i da vidim njegov rad. Mašallah, on je radio sa tim nekim duhom, davajući sve od sebe za službu džamatu. Iako je bio stariji od mnogih u uredu, on bi pokazivao svima onima koji su imali u odboru ured, on bi im pokazivao poslušnost. Iza sebe ostavlja suprugu, 4 kćerke. Jedna njegova kćerka je u Kanadi, a druge su u Lahoru. Jedna od njegovih kćeri piše, Aisha Zafer, kada sam krenula u školu, on bi uvijek pisao pismo Halifatul Mesih da prije mojih testova da se moli za mene. I kada bi odgovor od halife stigao, on bi to meni čitao, a kada sam porasla, onda bi mi rekao da ja trebam da pišem i pomagao mi da pišem. I na ovakav način od malih nogu on je stavio u moje srce poslušnost i ljubav prema hilafetu. Na vrlo lijep način. Huzur kaže, neka uzvišeni Allah podari milost i oprost mu i uzdigne njegov status, a njegovim voljenim sabor. Sljedeća dženaza je časnom Kabina Kabaya Kate Sahib iz Senegal. Preminuo je 24. avgusta u 85. godini na Lihrađiju. Bio je vrlo ljubazna osoba, imao je i držao veliku čast prema hilafetu i ljubav i poslušnost. Bio je vrlo gostoprimljiv. Bilo kakva delegacija džematska ako bi došlo, on bi sve dao od sebe da ih dočeka dobro. I on bi uvijek, ako bi bilo koja delegacija dolazila u njegov region, on bi se sopstveno pobrinuo za njih. Iako bi gosti kada jeli negdje vani, on bi bio vrlo nesretan i rekao bi im, vi ste me zaustavili da uradim dobro djelo. On bi dao sopstvenu sobu gostima i pitao bi da mu kažu šta god im je potrebno. Služio je u vladi 18 godina. Prije nego što je džemat bio oficijalno započet u Senegal, sva imovina, sve je bilo pod njihovim imenom, ali misionar piše, čim sam ja došao, on je odmah rekao da jednostavno sve to, sva imovina i sve se prebaci na džematsko ime. On kaže, kada bi god džemat prošao kroz neku opoziciju, on bi bio prvi tu da pomaže i on je jednostavno više radio nego misionar. Služio je na raznim džematskim, u raznim džematskim uredima i prije nego što je preminuo dao je 3 ekara zemlje džematu da naprave školu i također je dao 3 ekara da se napravi džematska regionalna kuća i prije njegove smrti donio je papire za neku zemlju i rekao da ovo sad pripada džematu i da treba da se brinu o tome. I rekao je da on ide u Gini Konakari i ne vjeruje da će se vratiti. Kaže, on je mnogo puta dolazio na dželsa UK. Zadnji put je došao na dželsu 2019. I također se sastao sa mnom tad. On kaže, bila mu je želja da kada dođe na dželsu da sjedi što duže vremena ispred halife i da provodi vrijeme. I u toku mulakata jednostavno kada rekao je da je on ispunio cilj zbog kojeg je on došao. Munever Sahib piše da u Senegalu mnogi su
jednostavno se divili njegovoj političkoj i džematskoj uspjehu. On je iz Tabakunda koji je vrlo poznat grad u Senegalu. On je pripadao političkoj porodici. Prvo je bio profesor, ali poslije je ušao u politiku. 1995. godine je primio Ahmedijat i mnogi Ahmedi muslimani u Senegalu su farmeri, znači oni udjeljuju od toga što imaju na farmi i uz Allahu pomoć kada je on došao, kada je postao Ahmedi, on je vrlo srčano davao u džemat. Bio je vrlo hrabar Ahmedi, volio je da radi mnogo tablik i također je dobio priliku da predstavi Ahmedijat predsjedniku njihove zemlje. Uvijek je nastojao da radi tablik i uvijek imao uza se neku literaturu koju bi davao ljudima da čitaju. Uvijek je također u svom automobilu imao bejat forme i literaturu. Mubashir Latif sahib je sljedeća dženaza, koji je bio advokat na Visokom sudu. Trenutno živio je u Kanadi, preminuo je 5. maja u 85. godini na lillahi min alihi rađiun. On je imao ogromnu ljubav prema uzvišenom Allahu, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, obećanom Mesiji i hilafetu. Djed po majci mu je bio vrlo blizak prijatelj obećanog Mesija alejhi selama. U Hušerpuru obećani Mesija alejhi selam je proveo 40 dana u osamljenosti i on je tu dovio. I u to vrijeme uzvišeni Allah je dao predskazanje u vezi Muslim Mauda, obećanog reformera. 17 godina je služio je kao predsjednik u Lahoru. Pomogao je mnogim onima koji su bili pritvoreni radi njihove vjere. 1974. godine bio je jedan od trojice advokata koji su na velikom sudu odbranjivali Ahmedi muslimane. 40 godina je predavao na Punjabi univerzitet. Kada se napad desio u džamiji u Lahoru, on je također bio unutar te džamije. On je preživio, ali njegov mlađi brat je tada poginuo i onda se preselio u Kanadu. Bio je vrlo redovan u svojim namazima i u tahadžud. Veliku ljubav je imao prema časnom Kur'anu. Bio je musi. On je bio musi. Iza sebe ostavlja suprugu, 6 kćerki i mnogo unučad. Jedna osoba iz njegovog džamata piše da je cijenjeni Latif Sahib bio vrlo obrazovan advokat. Uzor kaže, on je također pohađao pravo ovdje u Velikoj Britaniji tada. On je također bio dio mnogih tužbi protiv džamata 1974. i 1984. godine. On i njegove kolege su radili vrlo predano na ovim slučajevima. Da mu uzvišeni Allah podari njegovu milost i oprost i njegovom potomstvu da rade njegova dobra djela i da im podari mir. Poslije džume ja ću da klanjam njihove dženaze u odsustvu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر